Evo, danas je veliki dan što se tiče naše crkve, a to je jedan poseban događaj i posebna radost, a to je radost da smo danas u Bazilici, to jest u krstionici na Akropolju Caričenog grada, u drevnoj našoj pravoslavnoj zadužbini cara Justinijana iz 6. veka obavili, mogu reći slobodno, prvo krštenje, prvu svetu tajnu krštenja posle ko zna koliko godina. Krstili smo danas maloga našeg Konstantina. Nije slučajno, carsko ime smo krstili u carskom gradu. Posebna je meni čast kao svešteniku i posebno je zadovoljstvo na ovakvoj svetinji i ovakvoj pravoslavnoj svetinji koja nema samo arheološku, istorijsku vrednost, već pre svega za nas pravoslavne jeste stub i oltar pravoslavlja. Jednostavno, Caričin grad je svima nama pravoslavnima orijentir i stub i vidik gde naše oči gledaju i gde su ustremljene i naši pogledi i naše molitve i celo naše to bogorazmišljanje. Ujedno, ne samo da sam uzbuđen, već i pre svega osjećam i nedostojnost na ovakvoj svetinji stajati, a imajući na umu i misao da su ovde nekad služili svetu liturgiju, arhijerejsku, svetitelji, episkopi, patrijarsi i verovatno i vršili svete tajne krštenja, jeleosvećenja i ostale svete tajne, sami svetitelji koji se danas nalaze u diptiku svetih u našem pravoslavnom kalendaru. Neka je na zdravlje i na spasenje današnji dan i neka je na zdravlje i na spasenje krštenje našem novokrštenom sluzi Božjem Konstantinu i da će Gospod Bog da pre svega mi sami poštujemo i cenimo ono što imamo, a ne cenimo i nismo svesni ove duhovne svetinje koju mi imamo, koju nam je Bog darivao, ne po našoj zasluzi, nego po svojoj milosti, i da se pre svega prema Caričenom gradu ophodimo kao prema svetinji, prema svetom mestu gdje je služena sveta liturgija, gdje su se pravoslavni patrijarsi i episkopi molili i prenosili žrtvu, beskrvnu žrtvu u vidu vina i hleba kao prinos svetoga tela i svete krvi Hristove. Neka smo svi živi, zdravi, Bogom blagoslovi, neka je na zdravlje, na spasenje današnji dan, molitvama svetoga cara Justinijana i svih svetih. Gospod Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin.